Sveti Vjenceslav. Danas se u katoličkom kalendaru prisjećamo prvog češkog sveca, kneza Vaclava koji je u hrvatskim krajevima poznat kao Vjenceslav ili Večeslav. Rodio se oko 907. godine u Pragu. Bio je sin češkog kneza Vratislava i njegove žene Dragomire, te unuk svete Ljudmile. Prvi kršćanski odgoj primio je od svoje bake Ljudmile, koja je prva češka kršćanska kneginja i koju je osobno krstio sveti Metod. Otac mu je rano umro, a kao nasljednik, Vjenceslav zbog maloljetnosti nije mogao vladati. Umjesto njega vladala je majka Dragomira, koja je ubrzo došla u sukob zbog pobožnog odgojnog utjecaja bake Ljudmile na Vjenceslava, ali i običaja koji su tada vladali. Dobra duša, sveta Ljudmila, povukla se u dvorac Tetin, no tamo su je u noći 16. rujna 921. ubili dva Dragomirina odvjetnika. Vjenceslav je u planu imao što dosljednije uvođenje kršćanstva i kršćanskih običaja u zemlji i tako postati što neovisniji o utjecaju njemačkog carstva, a Dragomira je to pokušala spriječiti. Vjenceslav je bio pravedan prema svojim podanicima, ali i velikodušan prema svim ljudima. Siromasima je činio dobro, gole je odjevao, gladne hranio, a primao je i putnike po evanđeoskoj riječi. Bio je toliko revan da je osobno uzgajao vinograd iz kojeg je pripremao vino za svetu misu. Nije dopuštao da udovicama nanose nepravdu, ljubio je siromašne i bogate. Namjeravao je vladavinu predati mlađem bratu, poći u Rim i zamoliti papu da postane redovnik, no ubijen je na vratima crkve od poganskih velikaša i brata Boleslava. Zbog svojih visokih moralnih kvaliteta i svetosti, taj je mladi knez postao najpopularniji svetac Češke i kamen temeljac Češke državnosti. Svećevo je tijelo kasnije preneseno u katedralu Svetog Vida u Pragu. Sveti Vjenceslav zaštitnik je Češke, Praga i pokrajine Moravske.